U januaru ove godine u sklopu ekonomske škole u Doboju otvoren je grčki kutak, prvi u Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Cilj je povezivanje srpskog i grčkog naroda. Zadovoljan rezultatima koje stvaruje ovaj kutak je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, koji je sa ambasadorom Grčke u Bosni i Hercegovini dogovorio da u sklopu obilježavanja Dana grada Doboja bude organizovan Dan grčke kulture. Vjerujem da ovo prijateljstvo između grčkog i srpskog naroda koje traje duži niz godina preko grčkog kutka će samo doživjeti još, da kažem, bolji i procvat svakako i da ćemo uvezati i povezati što veći broj i naših učenika i profesora, naravno, kada sve to i prezentujemo, ono što je neizbježno, dolazimo do situacije da pričamo i o nekim drugim vidovima saradnje, naravno, i prvenstveno mislim tu na ekonomiju. Zadovoljan radom grčkog kutka je i grčki ambasador u Bosni i Hercegovini. Jedan od prvih koraka u radu bilo je organizovanje online kursa grčkog jezika, a u Grčku će na ljetovanje i 45 učenika Dobojske ekonomske škole u sklopu koje je kutak i otvoren. Saradnja će se nastaviti i u buduće. Ovu bih priliku iskoristio i da se zahvalim kako gradu Doboju, gradskoj administraciji, tako i lično gospodinu gradonačelniku što su uzeli učešće u obilježavanju vrlo važnog jubileja za Grčku, a to je bilo 200 godina rata za nezavisnost Grčke. Mi ćemo nastaviti našu saradnju i planiramo je čak i unaprijediti. Grčki kutak u Doboju bogatiji je za nove knjige koje su donacije ambasade Grčke u Bosni i Hercegovini. Dobili smo mape, karte Grčke koje su onako posebne za naš grčki kutak. Nadamo se da će kroz ovu današnju donaciju svim našim polaznicima i svim korisnicima grčkog kutka omogućiti i olakšati učenje grčkog jezika i učenje o grčkoj kulturi, o samoj civilizaciji. Dan grčke kulture u Doboju biće organizovan 25. juna kada će biti održana i svečana sjednica povodom Dana grada Doboja. Dobojlije će imati priliku da više saznaju o grčkoj kulturi, običajima, jeziku i istoriji ove zemlje.